Posle nešto duže pauze, sve mlađe takmičarske sekcije fudbalskog kluba Radnički 1912 danas su krenule sa pripremama. Prethodne nedelje, zahvaljujući mogućnosti besplatnog testiranja sportista koje su zajednički omogućili grad Sombor i Sportski savez grada Sombora, mladi fudbaleri proverili su svoje zdravstveno stanje, ali i spremnost za nastavak takmičenja, te su svi uslovi za njihov dalji rad sada ispunjeni. Kako ističe Damir Vuković, koordinator omladinske škole, uslovi na stadionu su takođe veoma zadovoljavajući. Danas krećemo sa pripremama koje ćemo odraditi uglavnom u kombinaciji sa teretanom i pomoćnim terenima uz odigravanje prijateljskih utakmica koje smo već i zakazali. Što se tiče pripremnih utakmica, u planu je da sve selekcije odigraju 5-6 prijateljskih utakmica. To je otprilike svakog vikenda da igramo, pošto početak prvenstva je zakazan za 11. mart. Kadeti i pioniri kreću 11. marta, a omladinci 18. Ovdje imamo izvanredne uslove na stadionu. Imamo dva pomoćna terena, glavni teren, teretanu. I imamo sve optimalne uslove da se spremimo i uđemo u prvenstvo na proleće. Kako je u toku pauze pristupio veliki broj novih članova, naš sagovornik naglašava i da je u planu da se angažuju još dva trenera. Škola fudbala je besplatna, te se pozivaju svi zainteresovani da se oprobaju u ovom sjajnom timskom sportu i da zajedničkim trudom i zalaganjem dodatno podignu kvalitet igre i postignu još bolje rezultate.